Naša Milica Marinović je u Podgorici. Milice, koje su posljednje informacije i što zapravo znače pojačane epidemiološke mjere koje se provode u spomenutom izbjegličkom kampu? Pojačane epidemiološke mere u ovom momentu znači da je čak 23 objekta u kojima žive stanovnici kampa, to su pretežno Romi koji su izbjegli sa Kosova, oni su trenutno u samoizolaciji. Prvi slučaj u ovom naselju registrovan je u petak. Radi se o čovjeku koji ima desetočlanu porodicu, on je smješten u infektivnoj klinici, rađeni su testovi za svu njegovu djecu i njegovu suprugu, međutim oni svi pokazali su se negativni. Umeđu vremenu još jedna osoba u tom naselju pokazala se pozitivnom na koronavirus. Ono što se u kampu dešava jeste da policija zapravo na neki način kontroliše sve te objekte, pokušava da obezbijedi samoizolaciju. Mi smo danas posjetili taj kamp i ono što se može vidjeti jeste da su svi stanovnici tih zgrade izašli u dvorište, dakle oni se ne pridržavaju definitivno socijalne distance. Dobili su od Crvenog krsta u ovih nekoliko dana pomoć u vidu hrane i higijene. Međutim, jedan dio njih žali se da to nije dovoljno, da im nedostaju pelene za djecu i druge potrepštine, da im je onemogućeno niti da izlaze iz kruga zgrada, niti da nabave sve to što im fali. Kada govorimo o Crnoj Gori, u ovom momentu rekli smo 233 osobe pozitivne su na koronavirus. Od toga ono što imamo od novih podataka jeste da su 20 ljekara, odnosno 20 medicinskih radnika, tačnije među njima. Također imamo 37 osoba koje su mlađe od 19 godina, 14 djece, mlađe od 9 godina. Kao što smo čuli, 39 ljudi je hospitalizovano, dvoje se nalazi na respiratoru. Ono što je bila pozitivna vijest prošla sedmica jeste da je prvi pacijent koji je ozdravio napustio klinički centar Crne Gore. Oko 1000 građana u ovom momentu nalazi se u karantinima, dok je oko 6000 njih pod zdravstvenim nadzorom. Država je u ovih proteklih 3 sedmice, od kada se Crna Gora bori sa koronavirusom, uvela cijeli set mjera kako bi obezbijedila tu fizičku, socijalnu distancu među građanima. Pre nekoliko dana produženo je do sredine aprila zatvaranje svih ugostiteljskih, zanatskih objekata u Crnoj Gori. Zatvoreni su tržni centri, kladionice, igraonice, zatvorene su škole, cijeli obrazovni sistem u ovom momentu je, da tako kažemo, zaustavljen i zatvoren. Zatvorene su granice Crne Gore za strance, onemogućen međugradski saobraćaj svim građanima, državljanima Crne Gore koje dolaze iz inostranstva, propisana je obavezna samoizolacija. Međutim, najveći dio njih do ovoga momenta već se vratio u zemlju i to su sad samo neke manje grupe čiji se dolazak u ovom momentu očekuje. Ono što je bila najnovija mjera i ona mjera možda koja je negdje izazvala i najveću negdje reakciju građana jeste uvođenje ograničenja kretanja građana radnim danima od 19 do 5 ujutru i vikendom od 13 do 5 ujutru. Kažu nadležni iz Instituta za javno zdravlje, ova mjera, iako se negdje doima restriktivna, neophodna je kako bi se spriječilo da građani dolaze u socijalne interakcije. 56 krivičnih prijava samo ovoga vikenda napisala je crnogorska policija svim onim građanima koji nisu poštovali ove mjere. Kada pričamo o spremnosti zdravstvenog sistema, za sve ove brojke koje sam sada navela, nadležne institucije tvrde da se u ovom momentu država uspješno bori sa koronavirusom i da je epidemija u ovom momentu kontrolisana. Za vikend je u Crnu Goru stiglo posljednjih, posljednji tovar koji je stigao u Crnu Goru bio je za vikend 17 tona medicinske opreme, milion zaštitnih maski, medicinskih odijela, pokretnih respiratora. Nadležni kažu sa svim onim što je do sada stiglo, ali sa svim onim što se i očekuje da stigne narednih dana, kompletan medicinski sistem biće opskrbljen svime onime što je potrebno u naredne 3 do 4 sedmice. Također, država je ovu zaštitnu opremu uglavnom, osim zdravstvenih radnika, distribuirala i vojsci i policiji, onim službama
službama koje u ovom momentu imaju najviše posla. Žalili su se građani prethodnih dana kako nije bilo moguće naći zaštitne maske, rukavice i ostalo u crnogorskim apotekama. Poruka od države bila je da će verovatno jedan dio ove opreme uputiti i apotekama ukoliko to bude bilo potrebno, ali kako kažu, maska u ovom momentu možda i ne može. Dakle, najbolje da zaštiti ono što može da zaštiti upravo ta socijalna distanca na koju iz nadležnih institucija apeluju na građane da je se drže i da se pridržavaju svih onih mjera koje je država propisala. Hvala ti lijepo. Milica Marinović javila se iz Podgorice.